Pripadnici saobraćajne policije u Beogradu tokom pojačane kontrole saobraćaja u Obrenovcu u petak 8. aprila za samo 6 sati sankcionisali su 153 vozača i drugih učesnika u saobraćaju, od kojih skoro polovinu zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, a dvojicu zbog upravljanja automobilima pod dejstvom alkohola. Saobraćajni policajci sankcionisali su i 21 vozača zbog korišćenja mobilnih telefona tokom vožnje, jednog zbog prevoženja deteta u krilu, kao i osmoricu zbog upravljanja vozilom brzinom većom od dozvoljene. Također je otkriveno i 10 vozača motocikala koji nisu nosili kacige. Policija je zbog nepovoljnog stanja bezbednosti saobraćaja u Obrenovcu, u kojem je od početka 2022. godine u saobraćajnim nezgodama nastradalo 8 osoba, pojačala kontrolu svih učesnika u saobraćaju, a akcija će biti sprovođena i narednih dana, navodi se u saopštenju MUP-a. Nadležni u MUP-u apeluju na vozače da se pridržavaju saobraćajnih propisa, da ne upravljaju vozilima ukoliko su konzumirali alkohol i da brzinu prilagode uslovima puta kako bi sačuvali svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju.